U okviru projekta Kreiranje podsticajnog poslovnog okruženja za zapošljavanje mladih u prekograničnom području Republike Srbije i Crne Gore Beyond, Inovaciono-preduzetnički centar Tehnopolis realizovao je start-up kamp za mlade, u kojem je učešće uzelo 25 srednjoškolaca iz Nikšića i Pljevalja. Oni su tokom sedmodnevnog treninga bili u prilici da uz podršku renomiranih eksperata kroz interaktivni program obuke razviju i unaprijede kapacitete za identifikaciju i razvoj inovativnih ideja. Na završnom događaju Demo Danu, na kojem su u svojstvu žirija koji odlučuje o najboljoj biznis ideji, prisustvovali predstavnici Fonda za inovacije i Privredne komore Crne Gore, u ime domaćina okupljena je pozdravio direktor Đorđe Malović. Da ovo ne bude jedan od onih projekata, a nijedan nije takav koji sprovodi Tehnopolis, da se sa ovim start-upom samorealizuje jedna od aktivnosti ovog projekta, ovo će postati tradicionalni startup program i već smo ga uvrstili za narednu godinu kao nešto što bi trebalo da zaživi. Kroz sedmodnevne radionice mentori su srednjoškolce proveli kroz nekoliko faza, pripremivši ih za onu konačnu prezentaciju biznis ideje pred stručnim žirijem. Istakla je Jelena Popivoda, menadžerka za komunikacije. Ti koraci nisu bili ni malo laki, počev od toga da su morali da osvijeste koji je to problem koji rješava njihova konkretna ideja, kako to radi konkurencija, zašto to oni rade na bolji način, pa sve do onog niza koraka kao što su finansiranje, oblikovanje ideje kroz Lean Startup model, komercijalizacija, validacija, zatim učenje kako u stvari da oni prezentuju, odnosno kako da oni to danas pičuju pred stručnim žirijem. I mi smo, mogu vam reći, veoma pozitivno iznenađeni njihovim pristupom, budući da su to jako mladi ljudi, dakle to su učenici srednjih škola, od kojih se vjerovatno većina njih po prvi put i susreće sa ovom tematikom i da smo zaista nekako oduševljeni njihovim pristupom i načinom na koji su oni shvatili svoje zadatke i na koji su se oni pripremili za danas. Učesnici kampa bili su učenici gimnazije Stojan Cerović, ekonomsko-ugostiteljske i prve srednje stručne škole i srednjih stručnih škola iz Nikšića i Pljevalja. Žiri u sastavu Bojana Femić-Radosavović, izvršna direktorka Fonda za inovacije, Stefan Jovanović, predstavnik Privredne komore i Anđela Nikčević iz Tehnopolisa, odlučio je da sa 500 eura nagradi tim nikšićkih gimnazijalaca, Innovation Minds. Nagrade obezbijedio i domaćin kampa po 100 eura svakom timu za posvećen i predan rad tokom sedmodnevnog treninga. Naša ideja jeste Monte Ride. Ideja predstavlja praćenje autobusa u realnom vremenu i poboljšavanje samog sistema javnog prevoza u Crnoj Gori. Start kamp za mlade je jedna od aktivnosti projekta Beyond, koji Inovaciono-preduzetnički centar Tehnopolis realizuje uz podršku Evropske unije i u partnerstvu sa Regionalnom razvojnom agencijom Zlatibor i Privrednom komorom Crne Gore, u cilju unapređenja znanja, vještina i radnog iskustva učenika, nezaposlenih i zaposlenih lica i kreiranja podsticajnog poslovnog okruženja za zapošljavanje mladih u prekograničnom području Srbije i Crne Gore.